Poštovani prijatelji, ovih dana je aktuelna priča o lažnom državnom udaru koji je po svemu sudeći organizovala Crnogorska agencija za nacionalnu bezbjednost u cilju sprečavanja da opozicija pobjedi na izborima koji su održani 16. oktobra. I ja sam kao jedan od lidera Demokratskog fronta na posebnoj preskonferenciji nekoliko dana pred izbore i najavio da će Đukanović i Marković organizovati na dan izbora određene incidente sa parapolicijskim snagama kako bi spriječili slobodno izjašnjavanje građana Crne Gore. Taj njihov plan se bazirao na pogrešnoj informaciji da će Demokratski front pozvati svoje pristalice da u slučaju pobjede slave pobjedu, a u slučaju izbornih krađa protestuju ispred Skupštine Crne Gore i kao što ste vidjeli, kao mnogo puta do sada, moje informacije i moje procjene su se pokazale apsolutno tačnim i istinitim. U nedjelju 16. oktobra, kada su Đukanović i Marković vidjeli da je izlaznost do 15 sati takva da predstavlja plebiscitarno izjašnjavanje građana o neophodnim političkim promjenama i o smjeni režima Mila Đukanovića, Đukanović i Marković su zloupotrebili specijalnog tužioca za organizovani kriminal Milivoja Katnića, Agenciju za nacionalnu bezbjednost, policiju i državne medije, kao i medije kontrolisane od strane režima, posebno televiziju Pink, dnevne novine i sve druge medije. Počeli su od 15 sati da emituju vijest o tome da je uhapšeno 20 državljana Srbije koji pripremaju teroristički napad, hapšenje Mila Đukanovića, izazivanje krvoprolića, a sve bazirano na informacijama koje su bile pogrešne. Dakle, niko iz Demokratskog fronta nije pozivao građane da se okupljuju posle objavljivanja rezultata, pa prema tome i sama ta vijest je bila u samom startu pogrešna, neutemeljena, netačna i to je već bio znak da je režim bio u panici i da je od 3 sata širenjem lažnih informacija i to od strane specijalnog državnog tužioca u direktno uticao na regularnost tih izbora i smanjio izlaznost koja je garantovala pobjedu opozicije. Naime, poštovani građani, od 18 do 20 časova toga dana, nakon širenja straha i panike i objavljivanja ovih informacija o lažnom državnom udaru, izašlo je 18.534 građana po satu prosječno, dok je na izborima 2013. godine, predsjedničkim izborima, izlaznost bila 25.066 birača po satu. Znači da ako napravimo procjenu da je zbog ove akcije Agencije za nacionalnu bezbjednost i kontrolisanih medija i širenja straha i dezinformacija, pravljenja atmosfera vanrednog stanja, mogućeg ugrožavanja života građana koji su se posle pokazali apsolutno lažnim i neistinitim, najmanje 29.000 birača manje izašlo na ove izbore i imajući u vidu pretpostavku da se uglavnom u najvećem procentu radi o biračima opozicije, režim svoje birače izvodi već do 15 sati, opozicija je izgubila zbog ove akcije Agencije za nacionalnu bezbjednost 5 do 6 mandata. Dakle, poštovani prijatelji, jasno je da je interes za izazivanje incidenata i širenje panike i straha u Crnoj Gori imao režim koji je gubio izbore. Oni su to sproveli tako što su najvjerojatnije pronašli određene saradnike u Srbiji, bivšeg generala žandarmerije Dikića, koji je sa svoja dva doušnika, Velimirovićem i Sinđelićem, u stvari odradio svoju dogovorenu ulogu sa Agencijom za nacionalnu bezbjednost i, kao što vidite, poslužio da se napravi jedna takva propaganda hajka koja je ostavila birače opozicije kućama, a koja je izvela i one birače DPS-a koji su se razmišljali da ne glasaju za lopovsku bandu, da izađu, jer je DPS bio dio ove čitave propagandne hajke toga dana i on je posle saopštenja specijalnog tužilaštva i direktora policije takođe dao svoje saopštenje u kojima je pozvao građane da brane državu. Kao što vidite, poštovani građani, cilj je bio veoma jednostavan, smanjiti, spriječiti rekordnu izlaznost koja, da nije bilo ove zloupotrebe, bi iznosila 78 do 79% birača. I u tim uslovima opozicija bi imala 42-43 mandata, najmanje, a DPS sa svojim satelitima i sa manjinskim partijama ne bi mogao da formira vladu. Dakle, interes imao DPS, DPS imao resurse, Agencija za nacionalnu bezbjednost je ostvarila kontakte nekoliko dana prije ovog događaja sa bivšim generalom Dikićem, on je angažovao svoja dva saradnika, Sinđelića i Velimirovića, i praktično, kao što vidite, samo 3 čovjeka su učestvovala u ovom terorističkom
takozvanom napadu i jasno je da je čitav taj slučaj potpuno propao, da niti ima terorističke organizacije, niti ima oružja, niti ima bilo kakvog materijalnog dokaza. Jedino što imaju kao činjenicu jeste da je Crna Gora država drži u pritvoru Dikića, kome je državni tužilac nudio nagodbu u nedelju večer da ukoliko lažno optuže lidere DF-a da oni stoje iza ovog namještenog, montiranog državnog udara, da će biti pušten. Drugi organizator terorističke grupe, izvjesni Sinđelić, koji je saradnik, doušnik generala Dikića, je na slobodi. Interesantno, država Crna Gora još nije raspisala potjernicu za Sinđelićem, a treći učesnik ove čuvene legendarne terorističke grupe ili trojke koja je trebala da uhapsi Đukanovića i da se izbori sa više hiljada policajaca, vojnika i specijalaca koji bi izbjeđuju Đukanovića, je pušten na slobodu i to prije nego što je ta akcija trebala da bude sprovedena. On je pušten u nedelju 22 sata, a ova akcija državnog udara trebala se sprovede u 23 sata. Dakle, poštovani građani, u ime Pokreta za promjene, Demokratskog fronta, želim posebno da istaknem činjenicu da je jedina teroristička organizacija u Crnoj Gori koja djeluje, koja ima resurse, koja djeluje mimo Ustava i mimo zakona, upravo Demokratska partija socijalista, i da je ona ovaj put uradila ono što smo mi i najavili, zloupotrebila državne organe, posebno specijalnog tužioca Milivoja Katnića, Agenciju za nacionalnu bezbjednost, kreirala, aranžirala lažni državni udar sa jasnim političkim ciljem da spriječe poraz Demokratske partije socijalista. O svemu ovome Demokratski front će obavijestiti i međunarodnu zajednicu, a koristim ovu priliku da građane Crne Gore obavijestim da budu vrlo obazrivi, da ne nasjedaju na provokacije jednog lopovskog režima koji je spreman na ovakve zloupotrebe, na ovakvu blamažu države, koji je spreman da uvede otvorenu diktaturu i kandidatura dugogodišnjeg šefa UDBA-e Duška Markovića u ime DPS-a za budućeg mogućeg premijera Crne Gore, u stvari pokazuje da je Demokratska partija socijalista odlučila da uvede otvorenu diktaturu u Crnoj Gori, ali naravno s druge strane imaju problem, opozicija jedinstvena, većinska volja građana Crne Gore je da se dese promjene u Crnoj Gori, da DPS ode u opoziciju i da se formira prva slobodna i demokratska vlada, i Pokret za promjene i Demokratski front će ovih dana naporno raditi, posvećeno raditi ka tome da Crna Gora izbjegne sva ova scenarija koje su planirali Marković i Đukanović i da konačno dobije prvu fer i slobodnu demokratsku vladu koja jedino može da se formira na osnovu prvih fer i slobodnih izbora. Opozicija nije priznala rezultate ovih izbora, ovi izbori su neregularni i opozicija mora ostati jedinstvena u borbi za prve fer i slobodne izbore. Ta borba nas očekuje, ta borba ne može se dobije bez podrške vas, građani Crne Gore, a poruka Pokreta za promjene Demokratskog fronta je uvijek ista. Nema predaje, nema prodaje, slobode ili ništa.